Na aktualna politička pitanja odgovara Radovan Kovačević, delegat u Klubu Srba u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Gospodine Kovačeviću, dobar dan, hvala što govorite za BHT1. Dobar dan, Mirela, vama dobar dan, naravno svim gledalcima BHT-a. Da li možemo očekivati blokadu institucija Bosne i Hercegovine, kako je to najavio predsjednik Republike Srpske? Predsjednik Republike Srpske nije najavio nikakvu blokadu. Mogućnost. Ono što je uvijek, što uvijek postoji kao mogućnost, jeste da ćemo mi da donosimo odluke na jedan ili na drugi način na nivou Bosne i Hercegovine, gdje radimo kao predstavnici Republike Srpske, kao predstavnici građana Republike Srpske. Dakle, naš posao u zajedničkim institucijama Bosne i Hercegovine jeste da štitimo interese građana Republike Srpske. Zašto je u ovom trenutku smo čuli takvu mogućnost? Zašto mislite da su ugroženi interesi građana Republike Srpske? Nekada štitimo interese građana Republike Srpske tako što glasamo za neke stvari. Nekada tako što glasamo protiv nekih stvari. Nekada kada na način da ne učestvujemo uopšte u radu. Dakle, to su sve opcije koje mi imamo na raspolaganju, koje nam niko naravno ne može da oduzme jer smo mi dobili mandat od građana i to je nešto ćemo mi da radimo i u narednom periodu. Ono što trenutno postoji kao veliki, kao ključni problem u Bosni i Hercegovini jeste na prvom mjestu to jedno antiustavno ponašanje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koje donosi odluke koje su u potpunoj suprotnosti sa samim Ustavom Bosne i Hercegovine. To je nešto što ukoliko se nastavi insistirati na tome, a vidimo i da veliki broj međunarodnih predstavnika na prvom mjestu zemalja Zapada insistira na tome, onda ćemo doći u jedan ozbiljan problem. Jer mi, što to znači? Dakle, predsjednik Dodik rekao je da je imovina crvena linija koja se ne smije preći. Što mi nećemo znači odustati ni jedne sekunde od onih prava koja su nama zagarantovana Daytonskim sporazumom i Ustavom Bosne i Hercegovine. Znači, treba da podsjetim da je Ustav Bosne i Hercegovine jedan od aneksa Daytonskog mirovnog, dakle međunarodnog sporazuma, koji je između ostalog potpisala i Republika Srpska kao strana. Ono što smo potpisali je ono na što smo pristali. Ni na što drugo nismo pristali. Imovina se nigdje ne navodi kao nadležnost Bosne i Hercegovine i pri tome vi imate veoma jasno navedene koje su nadležnosti Bosne i Hercegovine u Ustavu Bosne i Hercegovine i imate u članu 3.3 rečenicu koja kaže da sve ono što nije izričito navedeno kao nadležnost Bosne i Hercegovine, jeste nadležnost entiteta. S obzirom da teritorija ni na koji način, imovina ni na koji način nije navedena kao nadležnost Bosne i Hercegovine, potpuno je jasno da je to imovina Republike Srpske i kao što se zna da je 49% teritorije Bosne i Hercegovine teritorija Republike Srpske koja naravno pripada Republici Srpskoj i ne pripada nikome drugom. Ako govorimo o imovini, čuli smo i visokog predstavnika koji kaže da to pitanje treba da bude rješeno u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Ovo vjerovatno radite namjerno da bih vam ja sad rekao kako ne postoji visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. Posljednji visoki predstavnik bio je Valentin Incko, poslije njega u Bosni i Hercegovini ne postoji visoki predstavnik. Čujemo neke druge međunarodne predstavnike američkog ambasadora ili jednog njemačkog diplomata koji se zove Christian Schmidt, koji kažu da treba pitanje da se rješava u parlamentarnoj skupštini. Dakle, to nisu stvari koje su prihvatljive. Ako je nešto riješeno Ustavom, onda nema nikakve potrebe da se o tome dogovarate u parlamentarnoj skupštini. Ali ipak se govori o imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti u Republici Srpskoj. Jednom da pustite meni da završim rečenicu kada imamo to razumljivo. Činjenica je da o tome ne postoji saglasnost i da imamo visokog predstavnika koji je dao svoju riječ. Ako se mi ne možemo dogovoriti, a ne priznajemo visokog predstavnika, šta je rješenje? Vi tvrdite da je činjenica da je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini? Činjenica je poruka koju smo čuli od njega. Ukoliko to tvrdite, onda ste vjerovatno jedini građani Republike Srpske koji tako nešto misli. Dakle, za građane Republike Srpske... Jeste li vi čuli poruku visokog predstavnika? S obzirom da sam ja jedan od predstavnika građana Republike Srpske, ne postoji visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. Međutim, kada postoje neslaganja između Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, onda se ta neslaganja rješavaju sporazumom Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Mi smo voljni da dođe do sporazuma između Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, kao što smo radili već prije 10 godina i kada je to bilo skoro gotovo, pa su onda stranci to ponovo zaustavili, ne bili održali
krizu u Bosni i Hercegovini. Mi mislimo da kriza u Bosni i Hercegovini nije pozitivna stvar. Mi želimo da krizu riješimo, želimo da se jasno dogovorimo, da napravimo sporazum između Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, da kažemo da je ono što se nalazi u Republici Srpskoj imovina Republike Srpske, da je ono što se nalazi u Federaciji Bosne i Hercegovine imovina Federacije Bosne i Hercegovine. Za dogovor je potrebno dvoje u Bosni i Hercegovini i troje vaši partneri na nivou BiH ne dijele vaše mišljenje. I da se još dogovorimo da oni objekti koji su nam potrebni za funkcionisanje zajedničkih institucija, da se dogovorimo da ti objekti budu imovina Bosne i Hercegovine, dakle zgrada parlamentarne skupštine, savjeta ministara, određene kasarne oko koji smo se dogovorili da budu kasarne. Dakle, to je nešto što možemo da postignemo dogovor i tu su stvari potpuno jasne. Pa zašto ne postižete? Pa zato što neko sa druge strane je trenutno ohrabrivan od faktora izvana da treba stvari da se rješavaju na način na koji trenutno tvrde. Međutim, neće nikada naći partnera za sporazume i za rješenja koja su izvan Ustava Bosne i Hercegovine. Takvo rješenje bi bilo rješenje koje su proslavljeno Ustavu Bosne i Hercegovine, jer je Ustav Bosne i Hercegovine potpuno jasno rekao da je imovina pripada, dakle, entitetima. Čujemo isto tako i Sarajeva kada mi govorimo o nadležnostima da postoje dodatne nadležnosti. Ali su dodatne nadležnosti opet ono što se dogovore entiteti i za šta entiteti naprave sporazum. Dakle, mi smo spremni da napravimo sporazum i da određene objekte koji su potrebni za funkcionisanje zajedničkih organa definišemo kao imovinu Bosne i Hercegovine. Ali da sve ono ostalo, naravno, kad govorimo o šumama koje čine 53% teritorije Republike Srpske, naravno da niko nije lud da kaže da to neće više pripadati Republici Srpskoj. Kad govorimo o našim hidropotencijalima, o našim prelijepim rijekama, našim prelijepim potocima, jezerima u Republici Srpskoj, naravno da niko nije lud da kaže ne, mi se toga odričemo, to više neće biti Republika Srpska. Čuli ste i danas predsjednika Republike Srpske koji je boravio u Beogradu u razgovorima sa predsjednikom Republike Srbije, gospodinom Vučićem. On je i tamo danas ponovio na konferenciji za medije. Republika Srpska je spremna da poštuje Bosnu i Hercegovinu, da poštuje Ustav Bosne i Hercegovine, da poštuje sve ono što je u Bosni i Hercegovini u skladu sa Ustavom, da poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, da poštuje njen međunarodni subjektivitet, ali pod uslovom da poštujemo Ustav. Ukoliko ne poštujemo Ustav, ukoliko stvarno insistiramo na tome da se Republici Srpskoj oduzima njena imovina, onda će Republika Srpska morati da ide nekim drugim putem, jer je očigledno da u Bosni i Hercegovini neće biti prostora ni mjesta za Republiku Srpsku. Sjevernoatlantski vojni savez, saradnja ili članstvo? Pa to je jasno definisano zvaničnim dokumentima i u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. Republika Srpska je donijela rezoluciju o proglašenju vojne neutralnosti. Na osnovu toga bivši srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske, Milorad Dodik, je pregovarao skoro dvije godine u predsjedništvu Bosne i Hercegovine sa drugim članovima, tada su to bili Željko Komšić i Šefik Džaferović, uspjeli su da dođu do dogovora koji je prekinuo taj put Bosne i Hercegovine ka članstvu u NATO-u koji je dotad bilo dio svih zvaničnih dokumenata u Bosni i Hercegovini. Dakle, podsjećam, usvojen je jedan dokument koji se zove program reformi. Na osnovu tog programa reformi postoji saradnja sa NATO savezom, ne postoji više put u članstvo u NATO i postoji još jedna izuzetno indikativna rečenica koja kaže da se programom reformi članstvo u NATO ne prejudicira. Ako neko ali želi da predsjednik postane član Republike Srpske doveo je u pitanje i saradnju na preskonferenciji koju smo slušali. Međutim, od vaših koalicionih partnera na nivou države, konkretno gospodina Čovića, čujemo da to ne može biti pitanje saradnja sa NATO-om. Gospodin Čović je uvijek slobodan da iznosi stavove svoje stranke i naroda koji predstavlja, na isti narod na koji smo mi slobodni da iznosimo svoje stavove, dakle i svoje stranke i naroda koji predstavljamo i Republike i svih njenih građana, bez obzira na nacionalnu, vjersku, bilo koju drugu pripadnost. Tu su stvari potpuno jasne. Dakle, ono što je bitno jeste isto tako da na osnovu tog programa reformi kojim se više ne prejudicira članstvo u NATO-u, za nekoga ko želi da postane član, jasno je da on prejudicira članstvo jer želi da postane član. Neko ko ne prejudicira članstvo je jasno definisao da želi samo da sarađuje. Zbog toga smo prije imali i komisiju za
NATO integracije koja je posle tog programa reformi, usvajanja programa reformi, promijenila ime i sada se zove Komisija za saradnju. Dakle, samo saradnja sa NATO-om. Predsjednik Republike je rekao da razmatra da trenutno naloži predstavnicima Republike Srpske na nivou zajedničkih organa da se privremeno zalidi i saradnja sa NATO-om. To još uvijek nije definitivna odluka, ali je nešto što se u Republici Srpskoj razmatra s obzirom da postoje ozbiljni pritisci na Republiku Srpsku kada je u pitanju imovina. Dakle, neko je odredio da imovina sada treba da bude ključni problem u Bosni i Hercegovini. Vidite da konstantno i u našim medijima mi pričamo uvijek samo o stvarima koje su dio problema. Nikada ne pričamo o stvarima koje su dobre. Mi smo u Bosni i Hercegovini uspjeli u ovom sada mandatu posle ovih izbora da nikada brže formiramo savjet ministara. Ja isto tako razumijem da stvari koje su normalne, da o njima ne treba puno da se priča. Ali u Bosni i Hercegovini to nisu normalne stvari. U Bosni i Hercegovini smo navikli da nam treba 16 mjeseci, 18 mjeseci, 22 mjeseca, dakle duže od 2 godine, da formiramo savjet ministara. Mi smo u Bosni i Hercegovini navikli da evo 3 izborna ciklusa u federaciji ne mogu da formiraju vladu. Mi smo sada uspjeli da savjet ministara formiramo u roku od 3 mjeseca. Mi smo navikli u Bosni i Hercegovini da tekući budžet ne usvojimo, nego da usvojimo budžet za ovu godinu sljedeće godine. Ili da uopšte ne usvojimo budžet. Mi smo sada usvojili, evo, u martu budžet za ovu godinu za institucije Bosne i Hercegovine. Dakle, postoje dobre stvari, postoje pozitivne stvari, međutim, neko drugi želi da stalno postoje problemi u Bosni i Hercegovini. Vi se sjećate da imovina nije bila problem. Imovina je bila stvar koja je bila potpuno jasna. Znalo se da imovina pripada Republici Srpskoj. Republika Srpska je ta koja je potpuno samostalno sprovela privatizaciju u Republici Srpskoj. Kako je mogla da sprovede privatizaciju i da prodaje preduzeća koja su nekada bila društveno, pa zatim državno vlasništvo, ako to nije imovina Republike Srpske? Naravno, biće prilike, to je potpuno jasno, svakako. Međutim, neko konstantno, prvenstveno sa strane, želi da nalazi tačke i probleme u Bosni i Hercegovini i da mi konstantno budemo jedno krizno područje. Mi mislimo da to nije dobro. Mi mislimo da narodi u Bosni i Hercegovini treba da počnu da se dogovaraju, da sve one stvari koje su dogovorene onog trenutka kada smo svi potpisali Ustav Bosne i Hercegovine treba da budu nešto što u što se ne dira. A da sve ono ostalo se dogovaramo i da nađemo konačno rješenje. Kako da svi građani u Republici Srpskoj i u Federaciji Bosne i Hercegovine žive bolje? Kako da nastavimo da povećavamo plate? Kako da nastavimo da podižemo penzije? Kako da nastavimo da poboljšavamo svaki segment života za sve naše ljude? Međutim, ja ponovit ću, neko drugi želi da se mi bavimo nekim drugim stvarima i nekim drugim pitanjima i da konstantno imamo stvari koje ne bi smjeli da budu problem i koje su konstantno problem u Bosni i Hercegovini. Biće prilike i u narednom periodu da govorimo o tim pitanjima. Gospodine Kovačeviću, hvala vam na vremenu koje ste posvetili gledaocima televizije Bosne i Hercegovine danas. Samo još 2 rečenice. Dakle, imamo jedan dobar momentum u Bosni i Hercegovini. Formirano je brzo savjet ministara, usvojili smo budžet, postoje ljudi koji su spremni da se dogovaraju oko nekakvih ozbiljnih energetskih, ekonomskih projekata. Dakle, to su stvari koje treba da se bavimo. Ukoliko neko bude insistirao da je nešto što je riješeno Ustavom Bosne i Hercegovine se sada problematizuje i da neko nama u Republici Srpskoj otima naše šume, otima naše vode, otima naše hidropotencijale, otima našu elektroprivredu Republike Srpske i sve ono što jesu naši resursi, onda ćemo doći definitivno u najveću političku krizu ikada u Bosni i Hercegovini od potpisivanja mira. Ja mislim da to nije pravi put. Mi u Republici Srpskoj mislimo da to nije pravi put, da je pravi put to kako da svi zajedno radimo, da se ovdje živi dobro, da se ovdje živi u miru i dalje i da svi zajedno živimo slobodno, da Republika Srpska bude slobodna i samostalna unutar Dejtonske Bosne i Hercegovine. Hvala vam još jednom. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, gost u programu televizije Bosne i Hercegovine bio je Radovan Kovačević, delegat u Klubu Srba u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Toliko iz Banja Luke.